Direktor Banjalučkog forenzičkog centra za vještačenje dokumenata Dane Branković održat će u Banjaluci konferenciju za novinare, čija je tema vještačenje spornih potpisa glasača u Doboju i Srebrenici urađeno od nestručnog lica. Centralna izborna komisija BiH nedavno je poništila izbore u Srebrenici i Doboju koji su održani 15. novembra 2020. godine.